الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta, braća, počeli govoriti o džennetu i onome što vodi ka njemu i nagradama koji se nalazi u njemu. I na kraju krajeva kako ga zaraditi. I tamo smo između ostaloga rekli da, ukoliko se ne vara, da ne može se postići ili doći do dženneta osim sa djelima. Jer tako je bilo govora o tome. Počet ćemo, inša Allah, sa govorom Allah subhanahu wa ta'ala. Kažu uzvišeni, inna ladhina amanu wa amilu salihati kanet lahum jannatul firdausi nuzula, khalidina fiha la yabguna anha hirala. Oni, kaže, koji zaista budu od vjernika, وَعَمِلُوا صَالِحَاتِ koji budu radili dobra djela. كَانَتْ لَهُمْ جَنَّةُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلَا za njih će biti dženneti nuzula pripremljeni, ugošteni će biti šta sa džennetima. جَنَّةُ الْفِرْدَوْسِ šta je الْفِرْدَوْسِ? Daj središte samoga dženneta, srd dženneta. Iz Firdevusa izviru šta? Rijeke dženneta. El Firdevus, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad bude tražio od Allaha džennet, tražite šta? El Firdevus. Kad tražiš od Allaha, nemoj tražiti malo. Kad doviš Allahu subhanahu wa ta'ala, ne traži malo. Traži ogromno. Zašto? Zato što su kod njega خزائن السماوات والارض riznice nebesa i zemlje kod njega. Kad tražiš, traži od Allaha subhanahu wa ta'ala ono što ne možeš zamisliti da može da ti se da, to traži od Allaha za uđen. Najviše što može tražiti, traži šta? El Firdevs. Srž ili središte samoga dženneta. Ispod kojeg teku ili iz kojeg teku šta? Rijeke dženneta. Nuzula biće znači ugošćeni u džennetima i blagodatima koji se nalaze u njemu. I neće nikako htjeti da se to zamijeni sa nečim drugim. A, da bilo šta da mu se ponudi neće. Zbog čega? Zbog onoga što je vidio, što je pripremljeno za njega u samom džennetu. Braći, ovaj rivajet bilježi imam Buhari u svome sahihu i imam u Muslim. Vjerovatno ste vi ovaj rivajet čuli, ali ćemo ga spomenuti i malo prokomentarisati. Ovaj hadith dolazi od Ebu Hurere, kaže, rekao je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, kao Allah, a'adettu li ibadi salihi, kaže, rekao je Allah, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam. Šta je ovo sad, koji je hadith, koja vrsta? Kudsi. Kaže, rekao je Allah, a'adettu li ibadi salihin, za svoje dobre robove sam pripremio. A? Gospodar nebesa i zemlje je pripremio za tebe, ako si od ovom. Pripremio, čekajte, on pripremio za tebe. A'adettu li ibadi salihin, ma la ayn ra'at, wala udhuna sami'at, wala khatar ala qalbi bashar. Ono što kaže oko nije još vidlo. Niti je, kaže, uho zato šta čulo. Niti može, kaže, ikako da padne na um nekome od ljudi. To je tvoj gospodar pripremio za tebe ako si od onih koji su šta? Stanovnika dženneta. Ono što oko vidlo nije. Ma la ajna ra'at, ono što oko nije vidlo. A šta je sve ljudsko oko vidlo? Kad pogledate od Adama do zadnjega čovjeka. Wala udhuna sami'at, ono što uho nikad čulo nije za to.
Hajde da ne vidiš. Ali ima nešto, priča se, prepričava se, prenosi se, ali opet nije čuluhu za to. I ono što kaže nije palo na um ni jednom insanu. Pa je rekao Abu Hurajra nakon što je naveo ovaj hadith, فَقَرَوْا مَا شِئْتُمْ, kaže, čitajte ako hoćete ili vratite se na ajeti za Allahove Jalla šanuhu knjige, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kaže, i ne zna duša, niko ne zna šta je za njih skriveno, pripremljeno. To Allah govori u svojoj knjizi. Sakriveno još, niko ne zna za to. Kad uđeš, tek ćeš šta da vidiš. Ne možeš da svojim okom, niti svojim uhom, niti svojim razumom dosegneš to. Ne zna duša i niko ne zna šta je za njih skriveno, šta pripremljeno. A ako čezne i radosne kad to bude vidlo. Džezaen bima kanu ja'melun, kao nagrada zbog onoga što su na dunjaluku spavali ili radili. Radili. Narod danas spava. Neće da dođe u džaviju. Ovdje se govori o djelima koje insan pripremi i pošalje ispred sebe. Ajna. Kaže Allah Đelešan na drugom mjestu, fiha, kad govori o dženetu, kaže, u njemu se nalazi šta? Ma teštehihi el enfusu. Ono što duše, što god budu željele, dobit će. Što god bude duša tada poželjela, dobit će. وَلَذَّتْ الْاَعْيُنْ, i ono što bude oko, što bi rekli mi, vi znate, dobro, braćo moja draga, kad čovjek, jadnik, recimo sad, prolazi pored ljudi koji jedu prijatnu i ukusnu hranu, a on nema prebijeni u džepu, šta ono oko njegovo radi? Recite mi. Gleda, je li tako? Proždiri onu hranu. Željno je toga, a ne može dobiti. Željno. Što kažu oči gladne. Željno je toga, ne može dobiti. U dženetu oko što bude vidlo, što bude poželjno, dobit će. Što god bude duša htjela, što se insanu prohtije, dobit će. Što god poželiš, dobit ćeš. Leze, braćo moja draga, jeste slast. Ono što, u čemu oči budu slast osjećale, imat će. Ventum fija haridun, i vi ćete kaže, zauvijek u njemu da budete. I rekli smo, kad smo govorili o džehennemu, ako se sjećate, nema tada smrti više. Koji u džehennemu zauvijek, koji u džennetu zauvijek. Ako se vratimo na ono što smo prije govorili. Pogledajte, braćo moja draga. Vi znate danas, kad pogledate političke partije i svake druge organizacije, svi u nešto pozivaju. Jel' tako? Svi ti pozivaju te, postani naš član, udruži se sa nama, budi naš, dobit ćeš ovo, dobit ćeš ono, dobit ćeš ovo, dobit ćeš ono. Na kraju, jel te, je zaista tako, ili su te slagali? Najčešće šta? Slagali. Svi pozivaju nešto. I obećavaju zbog toga ako se pridružiš tome, na što oni pozivaju. Ha, pogledajte sad. I Iblis, la'netullahi alej, ili šeitan, la'netullahi alej, šta? Isto također poziva. I Allah poziva. Pogledajte sad samo sliku u šta ili gdje šejtan poziva i čemu Allah Dželešanu poziva. Kada Allah subhanahu wa ta'ala opisuje šta, kada bude presuđeno među njegovim robovima, na sudnjem danu, presuđeno, gotovo, završeno. Iblis la'anetullahi alejhi će održati šta, takozvana njegova posljedna hutba, posljednji njegov govor. Sura Ibrahim, gdje će oni među ostaloga govoriti svojim sljedbenicima. Koji će biti u džennetu sa njim ili džehennemu? U džehennemu. Da'utukum fastajabtum li. Ja sam vas kaže samo šta pozivao, a vi ste mi se odazvali.
a prije toga kaže: "Wama kana li alejkum min sultan", ja nisam, kaže, nikakve vlasti nad vama imao. "Illa an da'awtukum fastajabtum li", ništa, nisam vas prisiljavao da budete nevjernici. Nisam vas prisiljavao da ne klanjate, da ne idete u džamiju. Jo. "Da'awtukum", ja sam samo vas pozivao. Bez prisile. Bez prisile. "Fastajabtum li", pa ste mi se, kaže, šta? Odazvali. Pogledajte koliko se svi danas odazivanjem. Evo danas ženaza bila, Huso, poznat po namazu i u džami je bio svaki vakat gotov. Je li tako ili nije tako? Eto, ja sam došao, kad je ezan završio, došao sam gore, trećina svijeta je bila ispred džamije. Pa sin sam pita, gdje si došao? Je li u muslimansko selo, je vlaško selo? "Da autukum feste džeptum li", ja sam spozivao, vi ste mi se šta? Odazvali. "Felate lumuni", nemojte mene da krivite. "Va lumun fusakum", nego sami sebe danas šta? Okrivite. Vi ste krivi za ovo. Zanimljivo, braćo moja draga, Iblis ima tako jake spletke da insana začas prevari. Vi znate da je Allah Đelešanuhu stvorio, kad je stvorio Adema, alihi salam, naredio Iblisu da mu učini seždu. Je li učinio? "Eba u estekvara vakani minel kafiri", naprotiv, odbio je, uzoholio se, pa je postao od nevjernika. "Fahruđ minha inneke rađim", pa je mu Allah Đelešanu između ostalog rekao: "Izlazi iz dženeta i ti si šta? Svaki hajr, svaka milo, svako dobro je sad od tebe daleko, ti si proklin." A šta se opet dogodile? "Fa vesvese lehuma šeitan", pa je, kaže Allah Đelešanu, kad govori, kaže Allah je, šeitan je, kaže, svojim vesvesama zaveo Adema i njegovu suprugu. Pogledajte, nije bio u dženetu. Izvan dženeta, protjeran iz njega, nepokoran Allahu, protjeran iz dženeta, i opet je uspio Adema i njegovu suprugu da navede na šta? Na nepokornost Allahu azze wa jalla. "Da'utukum fastajabtum li", ja sam vas samo pozivao, vi ste se meni odazvali. Šta su vesvese? Talasi. Ne mora biti kod tebe, talasi pošalju. Vesvesu. Došaptavanje, što bi rekao. Dobro. Pogledajte sad u šta Allah Đelešanu poziva. "Wallahu yed'u ila al-jannati wal-maghfirati bi'idni", a kaže Allah Đelešanu poziva šta? Džennetu. I oprostu od njega bi idni, uz njegovo dopuštenje, kako on hoće da to uradi. I kome hoće da uradi. Ne pozivate na stramputicu, pozivate u šta? Pozivate ka džennetu. A do dženneta put je težak, braćo. Mi smo rekli da došao je ashab onaj prošli puta, kako se zove onaj ashab? Nu'man. Kad je rekao Allahom poslaniku, sa osama Allahom poslaniće, "Ra'ejte in salajtu al-maktube", ako budem klanjao pet vakata, i budem zabranio što se zabranio i ohalalio što se ohalalio, ću ući u dženet. Pa rekao šta? Da. Hoćeš. Da bi došao do dženeta i onoga što dala pozva, moraš da izvršavaš određene naredbe, se kliniš zabrana. A to je jasna stvar. "Wallahu yedu'u ila dari salami", na drugom mjestu kaže uzvišeni Allah Đelešanu, kaže, poziva gde? Daru selam. Šta je daru selam? Kuća spasa. "وَيَيْدِ مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ", on, on je taj koji upućuje koga on hoće na pravi put. Koga on hoće. Subhanallah, često puta se uspominje. Koga on hoće. "وَلَكِنَّ اللَّهَ يَيْدِ مَنْ يَشَاءُ". Ti ne upućuješ Muhammeda na pravi put, nego on upućuje koga hoće. Koga on hoće, koga on hoće, koga on hoće. Pogledajte nas ljudi oko vas, hodaju, hodaju. Sinovi Hafiza, sinovi Hođa, džaba na stramputici. A insan jučer bio u zabludu, laletu, pa ga Allah Đelešanu uputio. Koga on hoće uputiti. Ne koga hoće otac ili mati ili zajednica. Ne veriš. Ljudi se školovali islamskim fakultetima, završili kao nevjernici. Braću, ja znam za jedan slučaj. Jedan je odavde iz Bosne učio jednoj arapskih zemalja. Učio je kod jednog od najučenijih ljudi u arapskom svijetu.
I naučio je. I vratio se nazad ovde. I otišao je nizbrdo, što kažu. I u saobraćajnoj nesreći je umro on i još jedan njegov kolega sa dvije djevojke unutra u auto. Pa jedan od braća otišao da ga gleda u mrtva, kaže tam kad su ga gasuli, jel? Nisam mu, kaže, mogao da priđem od smrada. Kaže, bio je zaklan. Bio si na uputi. Učio si kod najučenije ljudi. Odvio si, posrnuo si za dunjalukom i za ženama, završio si kako si završio. Nema to kao što hoće zajednica da te uputi na pravi put. Školuju te, bolani, daju ti. Nema toga, već. Nego koga Allah, azza ve džele, zabere, odabere i uputi njegovo srce. Ni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije mogu da uputi kako god hoće. I neke la tehdi men ahbebti, ne možeš Muhammedu uputiti na pravi put koga ti hoćeš. A kamo li jedna islamska zajednica? Ili kamo li jedna, ona je druga zajednica, bilo koja druga? Nema ništa od toga. Koga Allah odabere i uputi, gotovo je. Sve je polomljeno. Nego ga ljudi hoće da bude upućen. وَسَارِوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Kaže Allah, požurite, požurite, odazovite se. Šta? Džennetu i njegovom oprostu. Oprostu njegovom i džennetu, kada čija je širina poput nebesa i zemlje. أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. I koji je već pripremljen za koga? Za muttaqin. Mi smo, sjećate se, govorili za muttaqin, šta je takva? Jeste izvršavanje onoga što Allah naređuje i klonjenje i odbacivanje onoga što Allah zabranjuje. Kad insan postane tako, onda je ono muttaqi. Muttaqi. Min al muttaqin ili muttaqi. Da izvršava što ti tvoj gospodar i poslanik naređuje i kloniš se onoga što ti tvoj gospodar i tvoj poslanik zabranjuje. I tak, za takve je šta pripremljen džennet. Pripremljen već. I njegova je širina koliko šta nebesa i zemlja. Kako kaže Allah džennet. Kažu islamski učenjaci, ako je tolika širina, kolika je tek dužina? Dobro, kada Allah nečem poziva ili njegov poslanik, svojstvo je vjernika kako? Da bude gluh na to ili da se odazove. Ja i ohladine amenu stađibu lillahi walir rasuli da da'akum. O vjernici, kada vas Allah i njegov poslanik pozovu, odazovte se. Kada se nešto naređuje iz Kur'ana ili sunneta, šta je na tebi da se šta? Odazoveš. Danas ovaj umet šta? Glu na narebe Kur'ana i glu na narebe sunneta Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sve gluho. A ako se ti malo drmneš i probudiš iz tog sta, malkice samo, kaže, pa bi dalio. Treba da spava. Tajibu li rabbikum min qadija je'tije jevmu la maradda lehu min Allah. Odazovte se, kaže svome gospodaru, prije nego što dođe dan koji ga Allah Đelešanu neće ni za trenutak jedan šta? Otkloniti. Jo. Mora se dogoditi u točno određeno vrijeme, mora. Odazovi se svom gospodaru. Prije nego što dođe taj dan. Koji dan? Sudnji dan. I tvoj sudnji dan. Kako kaže jedan učenjaka, kaže men mate, fa fat kama alehi jomu kijama. Kaže koji umro, na njem je već nastupio sudnji dan. Gotovo je. Tvoje djela su završene. Odazovi se prije nego što bude kasno. Odazovi se prije nego što ti smrtni čas bude došao. Ili budeš zakovan u bolesti koja ne izlečeva i saznosi za nju. Jer smo rekli da Allah neće primiti teubu. Ili prima Allah, kako kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, teubu insana sve dok mu duša ne dođe do grkljan. Pa su rekli islam kričina, kad insan sazna da je bolio od raka, da će umjeti kroz nekoliko mjeseci i gotovo je, bore se kad koliko hoće. Jer ta će se pokajati. Jer ti je smrt sigurna tu blizu. Za par dana, za par mjeseci, ali su ti problemi gotovo je. Svi se kaju tada. Lako se tad pokaje. I dijeli svoj metak, a tada je kasno. Jer si saznao da ti je smrtni čas otprilike već blizu. Pokaj se prije toga. Min qabla ya'ti yawmun la marada lahu min Allah. Prije nego što dođe dan kojeg Allah Đelešanu neće otkloniti niti za jedan trenutak. Odazovi se svome gospodaru. Braćo moja draga, a
Rivaje bilježi imamo Tirmidhi, imam Ahmed, Ibn Hibban i ostali u svojim dijelima. Imam Ahmed u Musnedu, Tirmidhi u Sunenu, Ibn Hibban u Sahihu. Nesaju u svome Sunenu također. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Men se'ala Allah al jannete thalatha maratin, kalati il janne, Allahumma dhilhu il janne. Rekao je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko bude Allaha djelešanu ili tražio od Allaha djelešanu tri puta da ga Allah uvede u džennet. Kaže džennet Allahu, Allahumma dhilhu il janne, Allahumma uvedi ga u džennet. Men kale thalatha maratin, Allah, men istajara min an-nari thalatha maratin, kalat in-naru Allahumma ajirhu min an-nar. A kaže, ko bude kad je tražio zaštitu tri puta od džehennemske vatre, džehennemska vatra kaže: Allahu moj, ajirhu min an-nar, zaštiti ga od vatre. Ovo je govor Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji bilježi imam Ahmed u svojem Musnedu, bilježi ga Ibn Hibban u Sahih, bilježi ga Tirmidhi u Sunenu, bilježi ga Nesai u Sunenu. Kaže Šu'ba Nutu opaska na Musnad imama Ahmeda ispravan. I kaže Šejh Albani također u opaska na Tirmidhi imama, na Sunni imama Tirmidhi. Islamski učenjaci kažu tri puta, što bi rekli mi na jednom mjestu, kad dovi čovjek. Neki su rekli, može i više, jedni su rekli tri puta na mjestu kad dovi: Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. A ko ovo more? Isprobajte, testirajte sebe. Sedam puta. Rivaje taj sporan, jako sporan. Ko kaže sedam puta, Allahu moj, onaj zaštima džehennemske vatre, je li tako? Taj rivaje taj sporan. Jedni su ga cijeli dobri, jedni su ga cijeli slabi. Allahu ma džehni mina nad seba. Jasno. Testirajte sebe. Eto, testirajte sebe. Nek ti bude svaki dan ova dua prisutna, hajde. Probaj. Pa ćeš vidjeti koliko ćeš uspjeti. Braćo moja draga, vi znate da koliko džehennem ima vrata? Džehennem. Leha seba'atu abvabin, kaže Allah dželešanu. Džehennem ima sedmera vrata. A koliko džennet ima vrata? Osam. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Inna fil dženneti thamaniyatu abwab. Zaista kaže u džennetu ima šta? Osmera vrata. Fiha babun yusamma ar-Rayyan. U njemu se kaže nalaze vrata koja zovu šta? Rayyan. La yadkhuluhu illa as-sa'imun. Kroz njih neće ući osim šta? Ostajač. Kaže la yadkhuluhu. Neće kroz ta vrata ući osim šta? Postači. Braćo, kogod pravi kuću, kogod je pravi od vas kuću, želi da na vrata stavi, da ulazno je stavi na njega vrata, kakva? Jeftina ili skupa? Ha? Loša ili dobra? Najbolje što moraš da staviš, stavit ćeš ulazna vrata. Makar stavi unutra, storunu stavio ili zavijesu na vrat, na otvor, ali na ulazna vrata moramo staviti šta? Najbolje. Hem da ne provale, hem da bude, da ljudi gledaju da su dobra. Je li tako ili je tako? Šta mislite, kakva su tek vrata dženneta? Vrata gospodara nebe, koje su, hej, mi smo rekli da je, kaže Allah dželešanuhu, Wallahu jedu ila dari selami. Allah vas poziva gdje? U kuću spasa. Kuća spasa u redu. Kakva tek treba da budu vrata te kuće? Kakva? I kolika? Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Inna bayna al-misra'in min masari' al-jannati. Kaže zaista je, kaže, između štoka jednog od vrata dženetskih do drugog štoka. Kema bejne Mekkete vel Hecer. Evo kema bejne Mekkete ve Busra. Kaže, tolika udaljenost kao što je od Mekke do Hecera. Hecer je star. Hecer je grad, kaže, u neposlednom blizini Bahreina.
Meka je dole, braćo moja draga, ko zna kartu, dole na jugu Saudije, dole na Crvenom moru već. A Bahrein je gore skroz, znači preko čitave Saudije poprije kovako. Eukema bejne Mekke tebe Busra, kaže Allah poslanik sa osrem. Ili kaže kao što je od Mekke do Busre. Busra je grad u Šamu, blizu Damaska. Kaže imam u Nevevi u komentaru u hadithu, ovaj hadith bilje imam muslim u svome sahiju, kaže imam Nevevi u komentaru, kaže Busra je, kaže, od Mekke udaljena mjesec dana hoda. Mjesec dana hoda. Zamislite kolika su da ta vrata. I takvih je 8 vrata. Zlo mora biti manje kod Allaha, zato je kod njega 7 vrata. Ono što je loše. Džehennemske vrata ima koliko? 7. A opet u njegove milosti šta? Dao je da bude 8 vrata. A da razdalja od štoka do štoka, što bi rekli na bosanskom jeziku, bude šta? Koliko iznosi mjesec dana hoda. Nastavit ćemo inša Allah. Tada. Našem sljedećem druženju, koliko bi hada, stavu, ubahnimo, nekako nešto napisati.